Počinje informativna emisija na televiziji Mir. S poštovanjem, moj ime je Danka Gašić. Na samom početku, kratko, sledi pregled vesti koje su obeležile današnji dan. Promovisana akcija pod nazivom Donacija 100 lopti za učenike osnovnih i srednjih škola kompanije Intersport. U susret otvaranju nove zimske sezone na Kopaoniku prenosimo vam najvažnije informacije. Od 1. januara 2018. godine zapisnici o saobraćajnim nesrećama bit će u digitalnom obliku. Nova četiri poreska zakona pripremilo je Ministarstvo finansija Srbije. Vreme sutra oblačno promenljivo sa mogućim kišom, susnežicom i snegom. Maksimalna dnevna temperatura do 5 stepeni. U novom tržnom centru Nest u Kraljevu kompanija Intersport, čiji se maloprodajni objekat nalazi u retail parku, promovisala je akciju pod nazivom Donacija 100 lopti za osnovne i srednje škole. Intersport jedan je od brendova koji će u buduće biti dostupan Kraljevčanima u novootvorenom retail parku Nest kod nove hale u Ribnici. U Intersportu realizovana je akcija pod nazivom Donacija 100 lopti za učenike osnovnih i srednjih škola. Brend Intersport ovu akciju već sprove u beogradskim opštinama Novi Beograd i Stari Grad, a ovoga puta košarkaške lopte dobit će učenici kraljevačkih škola. Direktor Intersporta simbolično je uručio jednu loptu pomoćniku gradonačelnika zaduženom za oblast omladine i sporta Nikoli Radeviću, a time je ova akcija i zvanično sprovedena. Intersport je uveo jednu praksu još od prije dva mjeseca prilikom otvaranja jedne maloprodaje u Beogradu, da poklanja košarkaške lopte za sve osnovne i srednje škole na teritoriji one opštine gdje je otvorio svoju maloprodaju. Tako smo uradili u Beogradu na dve opštine, znači Novi Beograd i Stari Grad. A evo sad mi je veliko zadovoljstvo da ćemo to uraditi i u Kraljevu i pokloniti. Mi imamo tu akciju koja se zove 100 lopti, ali će to biti onoliko lopti koliko je to već potrebno za vaše osnovne i srednje škole na teritoriji Kraljeva, a u cilju da mladi ljudi što više budu usmereni na sport, na rekreaciju, jer je to uslov za zdrav razvoj, za izgradnju ličnosti, za jedan takmičarski duh i uopšte nešto što sam sport može sa sobom da donese. U tom smislu, evo, ja simbolično ću i da poklonim ovu jednu loptu vašem pomoćniku, gradonačelnika, i da poželim da se to prosledi kao malo ka našim školama i da se mladi ljudi što više bave. U svakom slučaju, vaš gest da dodeljujete 100 lopti osnovcima i srednjoškolcima motiviše ih da se bave sportom i to je jedan divan gest koji ste uveli kao praksa. Ja bih vam ispred grada Kraljeva poželio srećan rad, došli ste u grad sporta, imate puno posla i da uspješno poslujete u našem gradu. Hvala vam. Intersport je međunarodni lanac koji ima između 5,5 i 6.000 maloprodaja u celom svetu. U Srbiji je ovo 17. maloprodaja koja se od juče nalazi u Kraljevu. Kako kažu u Intersportu, Kraljevo su izabrali kao jedan lepi i veliki, pre svega, grad sporta, u kome žele da se ljudi još i više usmere na sport i što više vremena provode u sportskim aktivnostima. Intersport pripremio je velika sniženja u retail parku Nest. Bliži se zvanično početak nove zimske sezone na Kopaoniku. U susret otvaranju prenosimo vam informacije o akcijama, aktivnostima, programu ski openinga na najlepšoj planini u Srbiji. Od ponedeljka 4. decembra od 8 časova ljubitelji skijanja i snowboarda će moći da iskoriste sajamski popust od 10% i da kupe ski karte preko web shopa. Ovakav način kupovine korisnici će moći da ostvare završno sa petkom 8. decembra do 16 časova, kažu u skijalištima Srbije. Kupovina karata preko web shopa moguće isključivo putem platnih kartica, a skijaši i borderi će moći da odaberu način preuzimanja karte na kućnu adresu ili u
željenom ski centru pred početak skijanja. Web shop Skijališta Srbije može se pronaći na sajtu preduzeća www.skijalištasrbije.rs gde su precizirani uslovi korišćenja i prodaje. Oni koji ipak žele lično da kupe ski pas sa popustom od 10% to mogu učiniti na sajmu Expozim koji se održava od 7. do 10. decembra u hali 4 Beogradskog sajma. Popust na ski karte će se odnositi na važeći cenovnik za sezonu 2017-2018 koji nije menjan u odnosu na prošlu godinu. Još samo par dana ostalo je do početka nove zimske sezone na Kopaoniku koja će biti otvorena tradicionalnim ski openingom. Otvaranje nove ski sezone 2017-2018 na najlepšoj planini u Srbiji Kopaoniku planirano je za period od 7. do 10. decembra 2017. godine. Ski opening na Kopaoniku održan je prvi put 2010. godine, a sve po ugledu na slične događaje u popularnim evropskim ski centrima sa ciljem da se na simboličan način obeleži otvaranje ski sezone na Kopaoniku. Ski opening Kopaonik je nakon 7 godina postao poznati turistički brend koji svake godine na ovu planinu privlači sve veći broj gostiju iz celog regiona. Prošlogodišnji ski opening Kopaonik za 4 dana privukao je preko 15.000 gostiju željnih dobre zabave. Kopaonik je omiljeni zimski centar među mlađom populacijom zbog dobre zabave i bogatog noćnog života. Na stazi i mimo staze zabava tokom 4 dana ski openinga zagreva sve skijaše uz mnogobrojne promocije, modne revije na otvorenom, kao i celodnevnu zabavu uz popularne bendove i DJ-eve. Prve dane na snegu provedite u skijanju, snowboardingu, sankanju, ski takmičenjima, nagradnim igrama, modnim revijama, ali i u zapreski žurke. Javno komunalno preduzeće Skijališta Srbije za vreme trajanja ski openinga odobravaju popust od 70% na poludnevne, jednodnevne, dvodnevne, trodnevne i četvorodnevne ski karte. Cijena ski pasa za odrasle u periodu ski openinga sa uračunatim popustom od 70% su poludnevna 660 dinara, jednodnevna 900 dinara, dvodnevna 1668 dinara, trodnevna 2418 dinara i četvorodnevna 3087 dinara. Za sve ljubitelje snega i ski sporta lepa vest pred sam početak nove zimske sezone. Na Kopaoniku pada sneg, a temperatura, bar za vreme trajanja ski openinga, neće prelaziti u plus, pa se tako mogu očekivati odlični uslovi za skijanje i korišćenje ostalih zimskih sadržaja na Kopaoniku. Svi zapisnici o saobraćajnim nezgodama biće od 1. januara 2018. godine u digitalnom obliku, a Ministarstvo unutrašnjih poslova će ih dostavljati Udruženju osigurača Srbije, najavljuju u ovom udruženju. Na konferenciji Srpski dani osiguranja rečeno je da će svi zapisnici o saobraćajnim nesrećama od 1. januara 2018. godine biti u digitalnom obliku, a Ministarstvo unutrašnjih poslova će ih dostavljati Udruženju osiguravača Srbije. Cilj ove nove promene je da se ubrza isplata štete i utvrđivanje odgovornosti u saobraćajnim nesrećama, a izveštaj sa nesreće će, kada im Ministarstvo unutrašnjih poslova dostavi podatke, dalje slati osiguravajućim kućama i oštećenim građanima. Podaci udruženja kažu da je na putevima Srbije prošle godine bilo 2,4 miliona osiguranih vozila, od toga 82% putničkih vozila, 9% teretnih, a svih ostalih nešto ispod 10%. Na domaćem tržištu trenutno funkcioniše 10 osiguravajućih kuća koje se bave problemom autoodgovornosti, a ukupna premija prošle godine iznosila oko 30 milijardi dinara, što je rast od 4,3% u odnosu na godinu ranije. Prosečna premija autoodgovornosti bila je 12.820 dinara, odnosno 104 evra, što je niže u odnosu na Crnu Goru, gde je 169 evra, Bosnu i Hercegovinu 152, a u Hrvatskoj i Sloveniji je taj iznos 130 i 129 evra. Od novog zakona o obaveznom osiguranju u saobraćaju udruženje očekuje da se reši problem garantnog fonda. Drugi deo koji očekujemo od zakona je da omogući izlaganje zapisnika i drugu dokumentaciju preko osiguravača. Imamo problem sa narodnom
Narodnom bankom Srbije kao regulatorom kada moramo da obradimo štetu, a do zapisnika o nesrećama ne možemo da dođemo ponekad i mesec dana. U ovom slučaju ćemo do izveštaja dolaziti roku od 24 sata i imamo za to podršku Narodne banke Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova, rekao je Duško Jovanović, generalni sekretar Udruženja osiguravača Srbije. Isto tako, plan je da Udruženje od Ministarstva pravde dobija neophodnu dokumentaciju kako bi se podaci mogli slati osiguravajućim kućama i građanima, kao i da se 5% izdvajanja po zakonu o obaveznom osiguranju za Republički fond za zdravstveno osiguranje smanji na 1,5-2% izdvajanja. Stručnjaci su na konferenciji istakli da je neophodno smanjiti troškove sprovođenja osiguranja, rešiti pitanja neujednačenih kriterijuma za isplatu nematerijalnih šteta, te da se osiguravajuće kompanije u Srbiji pripreme za liberalizaciju tržišta autoosiguranja koje će doneti manje profita. Kako kažu u Udruženju, Ministarstvo unutrašnjih poslova završava i novi zakon o bezbednosti u saobraćaju i pravilnik o tehničkim pregledima. Učesnici konferencije su, govoreći o zakonu o obaveznom osiguranju u saobraćaju, rekli da se radi o veoma bitnom zakonu, jer podaci govore da se nekada štete isplaćuju decenijama, te da iznos isplata nisu ujednačeni, kao i kriterijumi isplate. Ministarstvo finansija Srbije spremilo izmene 4 poreska zakona. Za nove preduzetnike, koji zapošljavaju 9 ljudi, novi zakon propisuje 2 godine bez poreza i doprinosa na plate, a ovo je samo jedna od novina. Početnici u biznisu mogli bi da budu oslobođeni plaćanja poreza i doprinosa na svoje plate i plate najviše 9 svojih zaposlenih u prve 2 godine poslovanja. Neoporezivi deo zarade radnika umjesto 11.790 dinara od 1. januara bi trebalo da bude 15.000 dinara. Kupci prvog stana, iako je opterećen hipotekom, moći će da se nadaju povraćaju poreza na dodatu vrednost. Ovo su najvažnije izmene koje predviđaju predlozi 4 poreska zakona koje sačinilo Ministarstvo finansija. Počela je javna rasprava, mada nije jasno do kog roka će zainteresovani moći da dostave svoje sugestije. Jedna odrednica koja stoji je u najkraćem roku. Borba sa sivom ekonomijom do sad se svodila pre svega na kazne i kontrolu. Predviđenim izmenama zakona o porezu na dohodak građana, privrednici bi mogli da osete i prve stimulativne mere. Predlaže se da se novi preduzetnik oslobodi plaćanja poreza na zaradu i doprinosa za sebe i 9 zaposlenih u prve 2 godine poslovanja. Uslov za to je da je registrovao delatnost, da je radnike i sebe prijavio na obavezno socijalno osiguranje i da su zaposleni pre toga najmanje 6 mjeseci bili na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Na tu pogodnost bi imao pravo samo jednom, a ne i ako pokreće novu delatnost. Nije još sigurno kada bi ta mera mogla da zaživi, pošto u predlogu zakona stoje odrednice od 1. jula ili 1. oktobra naredne godine, a primenjivaće se na preduzetnike koji pokrenu biznis do kraja 2020. godine. U budući će važiti i aktualne poreske povlastice za poslodavce koji angažuju nove radnike. Pod određenim uslovima oni imaju pravo na povraćaj 65% i 75% poreza i doprinosa. Ta mera je trebala da istekne poslednjeg dana 2017. godine, ali Ministarstvo finansija predviđa da se njena primjena nastavi do kraja 2019. godine. Uz veći minimalac, poslodavcima je obećan popust na oporezivi deo zarade, kako bi amortizovali veći izdatak. Vlada nudi 15.000 dinara. Računica kaže da će poslodavac koji je s radnikom ugovorio iznos neto zarade od 30.000 dinara uštedeti oko 300 dinara poreza. Ukoliko je u ugovoru navedena bruto zarada, što je retkost u Srbiji, tih 300 dinara će ići u džep zaposlenog. Izmene zakona o porezu na dodatu vrednost predviđaju mogućnost povraćaja tog nameta za kupce prvog stana, koji je opterećen hipotekom ili je prodat u izvršnom postupku, tako da imaju pravo na povraćaj poreza na dodatu vrednost. Novina u predlogu Ministarstva finansija je da je obveznik poreza na dohodak građana, a i doprinosa nosilac poljoprivrednog gazdinstva, koje je upisano u registar. Trenutno ove obaveze izmiruju gazdinstva u sistemu poreza na dodatu vrednost, ali ne i njihove kolege koje nisu u njemu. Oni biraju da li to žele ili ne. Sada će obaveza važiti za sve.
Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 20. do 26. novembra 2017. godine izgleda ovako. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda 11, od toga sa povređenim licima 6, sa materijalnom štetom 5. Posledice, poginulo lice 1, teže povređenih lica 2, lakše povređenih lica 3, materijalna šteta u dinarima 766.000. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 401, zaštita od požara, broj evidentiranih požara 1, posledice, materijalna šteta u dinarima 1.200.000. S obzirom da ulazimo u zimski period, molimo potrošače da izvrše zaštitu vodomernih okana kako ne bi došlo do oštećenja vodomera usled hladnog talasa, navodi se u saopštenju za javnost javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo. Kulturni centar Ribnica Kraljevo je od 2011. godine organizovao godišnju izložbu fotografija Fotokino kluba Kraljevo. Od 2016. godine izložba je regionalnog karaktera i na njoj mogu učestvovati autori sa teritorije Raškog okruga. Izložba će biti otvorena od 30. januara do 12. februara 2018. godine. Fotografije za izložbu, najviše dve maksimalnog formata 50x35, mogu se slati ili doneti na adresu Kulturni centar Ribnica Kraljevo, Izletnička ulica broj 2, 36103 Kraljevo, do 23. januara 2018. godine. Fotografije treba opremiti za izlaganje, uz njih dostaviti i jasno napisati legendu, naziv ako postoji, ime i prezime autora. Pravo učešća imaju svi autori sa teritorije Raškog okruga. Organizator će uz pomoć žirija odabrati fotografije za izložbu i dodeliti po jednu prvu, drugu i treću nagradu. Nagrađen autori stiču pravo organizovanja samostalnih izložbi u Kulturnom centru Ribnica. Nagrađeni radovi će takođe i ostati u kolekciji radova Kulturnog centra. Koordinator godišnje izložbe fotografija je Milorad Vujašanin Cujo, odgovorni urednik. Kontakt telefon 036 201 464 i 064 820 7287. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače danas prema rečima meteorologa očekuju nešto niže dnevne temperature, kao i najavljene padavine u vidu snega i kiše. Upravo zbog toga upozoravamo i podsjećamo da mokri ili snijegom prekriveni kolovozi u velikoj meri povećavaju zaustavni put vozila, smanjuju njegovu stabilnost i zahtevaju pažljivo upravljanje. Pa savjetujemo da držite veće odstojanje od vozila ispred vašeg i ne ulazite u rizična preticanja. Svi prilazi zimskim turističkim centrima su trenutno prohodni, a upotreba zimske opreme je obavezna. Usled čestih temperaturnih razlika dolazi do česte pojave odrona zemlje i kamena, pa posebno budite oprezni na putevima duž stenskih useka i klisura. Veći oprez se svakako savjetuje i na putevima na kojima je zbog radova došlo do izmena u režimu odvijanja saobraćaja. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije do 20. decembra izvodit će se radovi na sanaciji na deonici od Konatica do Stepojevca. Za vrijeme izvođenja radova saobraćaj će se odvijati na izmenjačnim propuštanjem vozila. Do 6. decembra vozači treba da računaju na radove na autoputu od Mosta Gazela do petlje Nacional u smeru Beograd-Šid. Radovi se izvode u pokretu, a za saobraćaj će privremeno biti zatvorena krajnja leva preticajna saobraćajna traka. Podsjećamo i na radove koji se izvode od mosta Jegrička do kružne raskrsnice kod Žablja na deonici Kaće Zrenjanin, a gde se vozila uz pomoć semafora neizmenično propuštaju. Obustava saobraćaja zbog radova na pojačanom održavanju kolovoza očekuje vozače na raskrsnici državnog puta i Svetosavske ulice u Kikindi. U toku izvođenja radova saobraćaj će biti preusmeren na okolne puteve i ulice.
Na našim graničnim prelazima, prema posljednjim podacima Uprave granične policije, za putnička vozila nema dužih zadržavanja. A obilne padavine vrlo često mogu biti uzrok iznenadnih kvarova na vozilu, kao i povećenog broja saobraćajnih nezgoda. Po jakom pljusku ili nevremenu, zaustavite svoje vozilo na prvom parkingu ili bezbednom mestu pored puta. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put. Vreme sutra, slično današnjem, promenljivo sa mogućom kišom, povremeno s usnežicom i snegom. Maksimalna dnevna temperatura u Kraljevu do 5 stepeni. Pogledajmo detaljniju prognozu. Biće sutra u većem delu zemlje biti oblačno, hladno, vetrovito, mestimično sa kišom, susnežicom i snegom. U severnim krajevima ujutru i pre podne prestanak padavina uz delimično razvedravanje, vetar slab i umeren, na istoku i na planinama povremeno jak severozapadni. Najniža temperatura od 1 do 4, najviša dnevno u većem delu od 3 do 5 stepeni. U Kraljevu će sutra biti oblačno, hladno, vetrovito, ujutru i pre podne povremeno kiša i susnežica. Posle podne će proći bez padavina, vetar umeren, severozapadni, temperatura od 2 do 5 stepeni. Još jednom ukratko pogledajmo kako izgledala ova subota, 2. decembar. Promovisana akcija pod nazivom Donacija 100 lopti za učenike osnovnih i srednjih škola kompanije Intersport. U susret otvaranju nove zimske sezone na Kopaoniku prenosimo vam najvažnije informacije. Od 1. januara 2018. godine zapisnici o saobraćajnim nesrećama bit će u digitalnom obliku. Nova 4 poreska zakona pripremilo je Ministarstvo finansija Srbije. Vreme sutra oblačno, promenljivo sa mogućim kišom, susnežicom i snegom. Maksimalna dnevna temperatura do 5 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju na televiziji Mix. Sutra vas u svim dobro poznatim terminima očekuje pregled najvažnijih vesti koje su obeležile nedelju za nama. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz naš program. Doviđenje i prijatno.